Upis dece je bio od 1. do 15. aprila, međutim, s obzirom da 13. aprila portal e-uprave je bio blokiran u dužem vremenskom periodu u toku tog dana, doneta je odluka da upis bude produžen do 19. aprila, upravo zbog roditelja koji nisu uspeli da do sada prijave svoju decu. Tako da, nakon 19. aprila, administrativna služba koja radi na upisu ima taj period od 2 nedelje da obrade pristigle prijave i nakon toga komisija počinje sa radom. Prvi rezultati nakon rada komisije trebalo bi da budu objavljeni po našem pravilniku 20. maja. Kakvo interesovanje? Pretpostavljam da imate dan za roditelje kada oni mogu da dođu, da se informišu dodatno ili da eventualno reše neki problem administrativne prirode ukoliko to nisu uspele sami. Da, mi smo imali, kao što znate, na sajtu obaveštenje za roditelje. Svi roditelji su upoznati sa tim na koji način mogu da se obrate ukoliko imaju neki problem prilikom upisa. I zaista su se roditelji obraćali, tražili podršku i pomoć i dobijali je. Tako da tu su bili istaknuti brojevi telefona. Mogli su i telefonom, znači, da se informišu koliko imaju neki problem. A što se tiče konkretno mog dana za roditelje, to je sreda, bilo je zakazanih razgovora od strane roditelja koji imaju neki specifičan problem u vezi sa detetom, pa su prosto želeli da porazgovaraju o tome.